Zvanični kurs dinara prema evru iznosi danas 117,55 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na petak, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru ojačao je u petak za 0,2% na 108,26 dinara za dolar. Vlada Srbije razmatra mogućnost da izdvoji dodatna sredstva za vaučere i dotiran odmor u našoj zemlji. Ministarstvo turizma je za manje od mjesec i po dana raspodelilo 100.000 vaučera koliko je bilo i planirano za ovu godinu. Pre dve godine ček od 5.000 za odmor bio je razdeljen već polovinom aprila, pa je država tada dodatno odobrila novac za još 20.000 vaučera. Očekuje se prema nezvaničnim najavama da bi i ove godine mogla biti doneta takva odluka. Kako novosti saznaju u Vladi Srbije, u ovom trenutku razmatra se koliko bi novca moglo da bude izdvojeno iz budžeta za vaučare, a od te računice zavisi koliko će ih biti odobreno. U vladi su svesni da je veliko interesovanje za dotiran odmor u Srbiji i oni podržavaju ovu meru Ministarstva turizma. Pojačana kontrola učesnika u saobraćaju biće sprovedena do 23. februara, saopštio je MUP, a kontrola će biti usmerena na prekoračenje brzine, nepropisno preticanje, vožnju u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i nepropisno korišćenje telefona u tokom vožnje, kao i na prekršaje pešaka. U saopštenju MUP-a navodi se da je od početka 2020. broj saobraćajnih nezgoda na našim putevima povećan za 16%, a broj prekršaja za 7% u odnosu na isti period prošle godine. Od zatvaranja balkanske rute u martu 2016. broj migranata u Srbiji nikada nije bio veći nego ove zime, a Komesarijat za izbeglice procenjuje da ih je oko 6.500, piše Politika. UNHCR barata približno istom brojkom 6.600, dok u Centru za pomoć tražiocima azila kažu da ih je najmanje 7.000. Na delu državnog puta prvog B reda Kladovo-Negotin zaposleni u preduzeću za puteve Štraba grade na obnovi saobraćajnice dužine 23,3 km od buduće kružne raskrsnice ulica Kralja Aleksandra i Ribarske ulice, na kojoj se grade izlazne i ulazne pristupne saobraćajnice do skretanja za selo Miroč kod Brze Palanke. Širina novog puta biće 7,1 metar. Obnova sadrži i sanaciju mostova i brojnih propusta, kao i zamenu horizontalne i vertikalne saobraćajne signalizacije. Vrednost investicije 1,76 milijardi dinara, a plan je da se obnova tog putnog pravca završi do 6. septembra ove godine. Novac za realizaciju projekta obezbeđen je iz kredita Svetske banke. Savet vozačima je da brzinu kretanja prilagode uslovima putu i da maksimalno poštuju postavljenu semaforsku saobraćajnu signalizaciju. Tokom dana u Zaječaru umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura danas 12 stepeni.